Situacije kao što je ova u kampu udaljenom 40 km od Budimpešte u javnosti pojačavaju debatu o referendumu. Osobe koje traže azil ovdje dolaze svakodnevno. Zašto nam nije dozvoljeno biti ovdje u Europi? Zar mi nismo ljudi kao vi? Zar mi nemamo želje? Zar mi nemamo prava kao vaša deca? No u očima ljudi koji žive u blizini kampa, pridošlice predstavljaju opasnost. Referendum ima visoku podršku u okolini kampa. Osjećam kao da ne žele da se prilagode i ponašaju kao mi, ignorišu našu kulturu i ja potpuno razumem Britance. Zigeti tvrdi da nije rasista. Objašnjava da je počeo da brije glavu nakon što je vidio migrante ispred njegove kuće. S ovakvim izgledom meni ne treba da se okrećem iza sebe. Ne moram se plašiti jer ovako izgledam opasnije. Vlada premijera Viktora Orbana troši milijone dolara na reklame. Na referendumu će glasači odgovarati na pitanje da li prihvataju naredbe Evropske unije o obaveznom smještanju stranaca bez saglasnosti mađarske vlade. S obzirom na već prisutne strahove, analitičari predviđaju laku pobjedu onih koji podržavaju antimigracionu politiku. On je prikazao Brisel kao neprijatelja mađarskog naroda. Rekao je da smo 1848. i 49. ustali protiv Beča, 1956. protiv Moskve, a sada moramo ustati protiv Brisela. Desničarska opoziciona partija Jobbik, koja ima podršku Rusije, gleda na Brexit kao na vjetar u leđa protivnicima Evropske unije u Mađarskoj. Kada ljudi budu glasali o migracijama, bit će to jasan izbor za ili protiv Brisela i evropske politike. U Budimpešti se nalaze mnogi podsjetnici na borbu Mađara sa inostranim silama u zadnjem vijeku, prvo sa nacistima, a poslije Sovjetima. Čak i nakon više od 2 decenije od pada komunizma i kolapsa sovjetskog bloka, duhovi inostrane dominacije ostaju mnogima u mislima. Nije neobično da u Budimpešti čujete kako Brisel nazivaju Novom Moskvom. Predstojeći mađarski referendum bit će izjašnjavanje samo o migracionoj politici Evropske unije. Desničari međutim tvrde da bi glasanje o izlasku Mađarske iz Evropske unije moglo da bude sljedeće.